قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala, neka njegov mir i spas nadure poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove, na sve one koji slijede dobro su njega dana, ma abade, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dragama braća, bileži imam muslim, Allahom se smilovao, plemitog sahabi Budhira Gafarija, da je došla jedna skupina drugova Rasula sallallahu alaihi ve sellem, koji su bili po prirodi siromasi. Došli kod Rasula sallallahu alaihi ve sellem da mu se požali na svoju braću u vjeri kojim je Allah tebareke ve taala dao i kojim je dao im je i metak. I sad možda je zanimljivo bilo kada bi svako od nas uzeo papir da kaže, da definiše tu pritužbu drugova Rasula sallallahu alaihi ve sellem koji su siromasi na svoju braću koji su bogataši. Po nekim našim sudovima, kada bi mi gledali ili kada bi se tražilo od nas da se mi potužimo na svoga brata koji je bogat, najvjerojatnije je da bi se potužio u nekim negativnim kontekstima. Možda bi na prvom redu bila zavist, jer kako vidjeti svakoga dana brata svoga dok on se naslađuje sa prevoznim sredstvom, dok isto tako je izgradio za sebe kuću, oženio se jednu ženu ili dvih, tri, i živi na taj način, a on sa druge strane živi u tako oskudnom životu, gdje nije uspio čestito da privredi sebi lijepu jahalicu, niti ima kuću, svaki dan da mora se brine o hrani, isto tako piću. I zasigurno da u takvom jednom odnosu snaga, pogotovo kada bude iman slab, da kod čovjeka proradi ta zavist. Odnosno, da želi da se ta blagodat koja se nalazi pri njegovom vratu nestane, ili čak više, kaže određeni učenjaci, ne želi uopšte da se nalazi ta blagodat. Znači, nije da želi da nestane, nego ne može uopšte podnijeti da se ta blagodat nalazi pri njegovom vratu muslimanu. Ili pak sa druge strane, možda bi se žalio na odredbu Allaha tabaraka wa ta'ala, pa da se obrati poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, pa da kaže, dobro, zašto Allah dželešanuhu je meni odredio da ja budem siroma, a da ovaj moj brat musliman bude bogat. Zar ja nisam bolji musliman od njega, zar više ne klanjam, zar više ne postim, zar nisam nonstop u džami da ne zikrim. Jer sigurno kad se čovjek žali na blagodat koja se nalazi pri njegovom bratu i da u stvari suprotavlja se, nije zadovoljan Allahovu kaderu, jer je Allahov dželešanuhu kader to što je nekoga učinio siromaha, a što je nekoga učinio bogatim. Ovo zasigurno da bi se moglo dešavati u društvima kao što su naša ili koja su prethodina nama. Ali ljudi im ovo ne pojimo da se dešava u društvu koje je Resul sallallahu alaihi ve sellem odgajao. Pa kažu ti drugovi kad se žali Resulu sallallahu alaihi ve sellem, o Resulu, prestigli su nas ehlu duthur, odnosno onima kojima je dato bogatstvo, bil eđr sa nagradom. Odnosno, kao što se spominje u drugom hadisu, isto tako kod imama Muslima, da Buhari radio anhu, kaže, o Boži poslaniče, bogataši su nas petrekli sa visokim stepenima u džennetu, misli se naravno, i isto tako sa vječnim uživanjem ili vječnom nagradom. Što znači da je kod ove generacije, a to je generacija drugova Rasula sallallahu alaihi ve sellem, natjecanje bilo u nagradi. Odnosno, natjecanje je bilo u ahiretu i isto tako je bilo natjecanje po pitanju dženneskih stepena. Jer Rasul sallallahu alaihi ve sellem odgojio da treba dunjalu da bude sredstvo za ahiret.
I isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem je odgojio da ahiret vječnost. I onako kako čovjek sebi sa Allahom i Dželešanuhu dopustom i pomoćom izgradi ahiret sa dunjalku, tako će mu i biti. I onako kako sebi čovjek bude izgrađivao dar ili prebivalište na ahiret, ono će tako biti vječno. I onako kako čovjek sebi izgradi po pitanju stepena, takav će on biti ahiret, jer nema popravnoga na ahiretu. Ne može čovjek kada umre, osim ako ostane za njega trajna sadaka, nema više prilike niti u kaburu, niti na sudnjem danu, da popravi svoju vječnost. Odnosno, nema prilike da popravi svoju kuću. I isto tako, nema priliku da sebi izgradi bolje stepene, niti ima priliku da sebi zamijeni društvo koje će mu biti vječno. I Resul sallallahu alejhi ve sellem je podučavao da postoje različita društva na ahiretu, da postoji društvo onih običnih muslimana i isto tako da postoji društvo sa Allahovim dželešanu poslanicima i vjerovjesnicima, sa njegovim iskrenim robovima i sa šehidima. I danas mi muslimani, kada na dunjaluku želimo da sebi biramo društvo, iako se to ne može porediti sa ahiretom, želimo da imamo najbolje društvo, odnosno želiš da sa onim s kojim sjediš, da ti vrijeme prođe onako lagodno, da nije opterećenje čece, biraš sebi s kim ćeš popiti kafu, biraš sebi sa kim ćeš pojesti ćevape, iako to možda traje 5-10 minuta. Pa znamo da čovjek ne treba da bira sebi vječno društvo, s kim će sjediti, s kim će razgovarati, s kim će uživati. Pa i kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio iza sad kao milost svim svjetovima, odnosno želi da svojim drugovima, koji su siromasi, da im ukaže na različita, jer različita je vrata dobra. Jer su rekli mu, o Božji poslaniće, kada pojašnjavaju zašto su i pretekli u nagradi, kaže, oni klanjaju kao što mi klanjamo. I oni postije kao što mi postijemo, međutim, Allah im je dao i metka, pa oni čine hađa, mi to ne možemo, čine umru, a mi to ne možemo, idu u džihad, a mi to ne možemo, i oslobađaju robove, a mi to ne možemo. I kao što vidite, u ovoj najboljoj generaciji namaz nije bio upitan. Svi su ga obavljali. I siromasi i bogataši. Nije siromaha, njegovo siromaštvo udaljavalo od Allaha Dželešanu, pa da kaže, već kad sam siromašan i kada mi je tako Allah Dželešanu odredio, sad ja neću namjerno klanjati. Ili da možda bogataša koji je zauzet sa sticanjem imetka, da nema on kaza namaz. Ako jak mi petak, dobro, eto, na, ili kad bude Bajram, međutim, nema on vremena da troši na namaz. Ne, Resul sallallahu alejhi ve sellem je odgojio da svi oni klanjaju. I kažu, mi klanjamo, oni klanjaju ko što mi klanjamo. I isto tako, post nije bio upitan. Postoje i onaj siromah koji možda nije imao sa čime da zaposti, a postoje i onaj bogataš kojim je sigurno bilo teško da ostavi sve one hrana i piće kojim je Allah Dželešanuhu dao. Međutim, u tome su bili isti. I onda bi se odlikovali oni koji mogu da čine i rašte i bate zato što ovi ne mogu, ne zato što ostavljaju. Ne mogu ići nađe, nema i metka, čak više nisu ni dužni. Pa im Resul sallallahu alejhi ve sellem želi da pojasni da postoje mnogo vrata dobra i da nije ibadet vezan samo za imetak, i želi Resul sallallahu alejhi ve sellem da ih poduči da čini mnoštvo ibadeta onih koji ih mogu. Ako ne možeš ići na hađ, ne možeš sad reći ne, neću ja činiti dobra djela, već i Resul sallallahu alejhi ve sellem otvara druga i mnogobrojna dobra za činjenje ibadeta, odnosno da sustignu svoju braću u vjeri sa nagradom i da ih sustignu sa stepenima u džennetu, odnosno da tu vječnost ipak sebi privrijedi. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem u jednoj predaji, a želite li da vam ukažem ili da vam govorim jednoj stvari, ukoliko je budete činili, vi ćete sustići one koji su vas pretekli,
I neće vas sustići niko koji dođe između vas i bit ćete najbolji između onih koji živite sa njima, osim onaj koji učini kao vi djela. Znači, niko vas neće moći preteći i niko neće moći biti bolji od vas od onih koji žive sama, osim ako budu istini činili isti ibadet kao vi. Pa kaj Resursa sam želi da vam ukažem, da govorim o dijelima sa kojim ćete sustići oni koji su vam prethodili i neće vas sustići oni koji će doći nakon vas i vi ćete najbolji biti između onih koji sa vama žive, recite 33 puta subhanallah ve bihamdil Allahu ekber nakon svakoga namaza. Ili kaže Resursa sam u drugoj predaji, a želite li, a zar vam Allah Đelešanuhu nije dao druge ibadete sa kom ćete i sustići? Recite subhanallah, to je sadaka. Recite alhamdulillah, to je sadaka. Recite Allahu ekber, to je sadaka. Recite la ilaha illallah, to je sadaka. Naređivanje dobra je sadaka, odvraćanje od zla, to je sadaka. Ako već poimate da je samo sadaka vezana za imetak, ne postoji različiti drugi imetki i različiti vidovi sadake i vi koji nemate imetka, to možete učiniti. Zar je teško reći nakon svakoga namaza, iako to sam malo praksa nakon pošla dva pa na vrata, zar je teško reći 33 puta subhanallah, velhamdulillah, Allahu ekber, 34 puta, zar je to teško reći pa da onda sustigneš ojini koji su prethodili, da te niko ne sustige koji dođe za tebe, osim ako on to bude govorio? Zar je to teško kazati čovjeku na dobro, odvratite ga od zla? I čak više kaže islamski učenjaci da Resul sallallahu alejhi ve sellem hadisu nabrojio je samo određene vidove sadake. Odnosno da svako djelo koje učiniš prema sebi ili prema nekome drugome, to je sadaka. I čak više kažu islamski učenjaci, pa ako čovjek nije ni to u mogućnosti da nešto činiš, jer ipak to treba truda, treba zahmeta, kaže, bar onda ostavi ezijeto drugih muslimana, nemoj da im činiš zlo i štetu, jer bar, kaže, ostavljene ne treba sa neki zahmet. Ako već ne možeš da ti jezik zikri, ne možeš ljudima ukazati na to, bar i ostavi, prođi se, nemoj im činiti zlo. I sad kada bi mi možda prenosili ovaj hadis, to bi se završilo, alhamdulillah. Bogataši čine djela koja su zajednička i sa svojim imetkom čine dobra druga i da i badete. Hamla zadovoljni s romansi, jer me Resul sam mu kazao na vrata, dobra i tako ide društvo Resula sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, opet dolaze ti siromasi i žale se Resulu sallallahu alejhi ve sellem na svoju braću povjeri i vidite, non stop tako i prenosi ravije da su govorili uvijek naša braća u vjeri. Nema veze ako imaju imetak, a su ih pretekli u bati i dalje su ona, oni su im braća. Pa kaže o Boži poslaniče, čuli su, ili čuli su naša braća ono što si ti rekao, pa sad to i oni čine. Ta braća koja su bogata, čuli da je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao šta će reći prosto namaza, i ne oni da kažu, alhamdulillah, mi se sad zadovoljili, ima imetak, zašto da zikri čovjek džabi? Ne, ima imetak u dijeli tamo, Marku, ili dosta je. Ne, ako to rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, sad ćemo mi to učiniti. To je taj duh natjecanja koji Resul sallallahu alejhi ve sellem izgradio kod svojih drugova, i isto tako čini onu sadaku koju Resul sallallahu alejhi ve sellem pojasnio, iako čini sadaku sa imetkom. E šta sad Resul sallallahu alejhi ve sellem da radi? Da opet sa Allahovim, naravno, dopustom i objavom, da im otvara i druga vrata. Kakva potreba da otvaraš druga vrata kad ovi uvijek čekaju? Čim otvoriš vrata, eto i njih. I natjecanje. I onda kaj Resul sallallahu alejhi ve sellem jedne velike riječi koje ukazuje da onaj koji bude činio djela, odnosno koji bude činio ibadet, kome Allah tebareke ve teala omili činjenje ibadeta, da je on u Allahovoj milosti, odnosno da je u njegovoj dobroti. Odnosno da činjenje ibadeta i natjecanja u tim ibadetima i natjecanjem za ahiretom, da je to Allahova dželešanuhu dobrota i da je to Allahova milost. A može se razumjeti ako ona ne želi da čini ibadete i da mu Allah dželešanuhu nije omilio ibadete,
bojati se za njega da nije on u okvirima Allahove milosti i da nije u okvirima Allahove dobrote. Odnosno da ga Allah Želešanu ostavi, odnosno da ga je zaboravio. Pa kaže Resul sallallahu sallam, ذَلِكَ فَضُّ اللَّهِ يُتِيهِ مَنْ يَشَانُ. Kaže, to je Allahove Želešanu dobrota, on je daje kome hoće. Niko ne može da vrši ili da traži da se izvrši račun Allahu Želešanu, zašto si nekom dao imetak i zašto si mu još dao volju da čini ibadet, a zašto si ovom učinio ga siromasom i on isto voli da čini ibadet. Već je to Allahova Želešanu dobrota i on kome hoće dani tu osobinu. Naravno da Allah Želešanu svoju milost i svoju dobrotu može da dani kome hoće i nikoga ne može upitati zašto si to kome nekao dao milost. Čak više, Allah Želešanu može da dani milost i bez razloga. Ali niti moramo da znati da postoje razlozi, povodi za Allahovu milost i za njegovu dobrotu, a jedna je upravo to da čovjek pokaže svoju iskrenost i da pokaže svoju ljubav za činjenje ibadeta, da pokaže svoju ljubav za ahiretom i isto tako za blizinom Allaha tabaraka ve ta'ala. Međutim, ovo nije jedini hadis koji ukazuje na tu atmosferu drugova Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Jer Resul sallallahu alejhi ve sellem uspio da odgoji pojedince koji se natiču za ahiret, ali sa druge strane je uspio da odgoji čitavo jedno društvo koje se natiče u tome. I vi dobro znate da su plemena Eus i Hazreć koji su živjeli u Medini i koji su bili mušnici prije dolaska Resula sallallahu alejhi ve sellem, da su se natjecali u neprijateljstvu, da su natjecali u inatu, pa su dali tako za nešto neznato da ratuju godinama i godinama, sve malte ne dok se ne iskorijeni. Ratuju za ženu, ratuju za kozu, ratuju za devu, ne znam, znači godinama. Zašto? Jer nema objave, jer nema odgaja Resula sallallahu alihi veselem. I onda kada dolazi Resul sallallahu alihi veselem i kada naravno sa njim dolazi objava, i kada bivaju odgojeni u duhu poslanici Resula sallallahu alejhi ve sellem, nalazite Eus i Hazređ da se non stop natiču. Ko će nešto uraditi za ahiret, ko će nešto uraditi za Resula sallallahu alejhi ve sellem. I ako jedno od tih dvoje plemena učini određenu stvar za Resula sallallahu alejhi ve sellem i za hizmet za ovu vjeru, drugo pleme traži odmah nešto drugo da ih sustignu i da ih prestignu. Kada se vratimo isto tako bitci na Tebuku, naći ćemo da se ova osobina nalazi u društvu Resula sallallahu alejhi ve sellem, drugog Resula sallallahu alejhi ve sellem, a to je natjecanje za ahiret. Nalazite na jednoj strani munafike kojima je milina, odnosno drago im je kada ostanu iza Resula sallallahu alejhi ve sellem. Dođu kod Resula sallallahu alejhi ve sellem, iznesu mu lažna opravdanja za koje oni misle da su ubijedili Resula sallallahu alejhi ve sellem. Dođu, kažu, o Boži poslanici, ne možemo ići, nema nam niko ostati kod kuće. Dođe ovaj drugi munafik pa se pravda, kaže, nemoj me iskušavati sa čerkama o Benu Esfara, odnosno Rimljane su plave, ne može ovaj Arab da to podnese. I Resul sallallahu alejhi ve sellem šta će kaže, slobodno vrati se, i onako sam sreća misli da uspio ubijediti Resula sallallahu alejhi ve sellem, i on u tome svome stanju munafičkom vrati se kući. Zadovoljan što je Resulu sallallahu alejhi ve sellem uspio da prezentira određen povod ili razlog ili opravdanje i vrati se kući. Nema imana u srcu, nema šta da ga gura. Sa druge strane, nađete društvo Resula sallallahu alejhi ve sellem i pojedince. Pa između tih skupina, kada Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada Allah Dželešanu pojašnjava kome nije grijeh ako izastane iza Tebuka. E, draga moja braćo, vi dobro znate Tebu gdje je. Sada treba 800 km po ovim lijepim putem, asfaltima, gdje imaju različite benzinske pumpe, imaju odmaralište usput i tako, i teško. A kamalo je vrijeme Resula sallallahu alejhi ve sellem gdje je prevozno sredstvo deva, i čak i nema prevoznih sredstva pa treba se mijenjati, pa je treba usput jesti lišće, i na kraju pravio ta je vojska nazvana džin usre, odnosno vojska teškoće, poteškoće. Treba ostaviti supruge i djecu u Medini, hladi, sad treba se zaputiti u tu neizvjesnost.
I onda Allah Dželešanu pojašnjava kojim grupama nije grijeh da ostanu i da spominje jednu grupu koja dolazi Resulu sallallahu alejhi ve sellem pa kaže: "Vela ala ladine idha ma tauka li tahmilahum kulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallu wa ayunhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun." I kaže nije grijeh onima koji su došli kod tebe i traže jahalicu, traže prevozno sredstvo da bi išli na Tebuk. Pa si im ti rekao, ja vam ne mogu dati jahalice, Resul sallallahu alejhi ve sellem nema kod sebe sredstava za jahalice, prevozno sredstvo, niti može da kaže ćeš sa tim i tim mojim drugom za Tebuka, nema. I šta je trebala ova skupina da radi? Veliko ovi bonafici, kaj alhamdulillah. Došli smo, rekli, o Boži poslaniče, daje nam prevozna sredstva. Nema, alhamdulillah, hajmo kući, sjedi sa ženama i raduju se, ne poslanik ide, one se bori. Šta ja sad im mogu da radi, ima opravdanje. Kaže Allah te baraka ve ta'ala, i oni se okreću od tebe, odnosno udaljavaju se od tebe, a njihove oči, iz njihove očiju izlazi suze i žalosti zato što ne nalaze što bi udijelili za svoje putovanje. Natjecanje za ahiret. I kako je došlo u Kur'anu, tefid, inače račko nazivuje fejvan je potop. Hoće se reći koliko su oni plakali, koliko im je bilo žao, nemoguće da se Rasulom sada lasuna, malo je ne da iz njihovi očiju ide potop, ide rijeka. Isto tako u toj bitci dolaze pojedinci do izražaja koje je Resul sallallahu alejhi ve sellem odgojio da se natječu za ahiret. Pa vam dobro poznate natjecanje Abu Bekra Sidika i Omera radijallahu anhu. Uvijek se natječu za ahiret. Pa kaže Omer radijallahu anhu, kada Resul sallallahu alejhi ve sellem posticao svoje drugove da udijele imetak za vojsku koja će ići na Tebuk, kaže Omer, je sada ovo moja prilika da ja preteknem bar jedan put u životu Ebu Bekra. Radi Allahu anhuma, pa kaže uzuo je pola svoga imetka, donio kod Resula sallallahu alaihi ve sellem i dao mu. Kaže mu Omer, a šta si ostavio ti svojoj porodici? Kaže, ostavio sam drugu polovinu imetka. I onda dolazi Ebu Bekra Sidik koji nosi svoj cijeli imetak. I daje Resulu sallallahu alejhi ve sellem pa kaže: "O Ebu Bekr, šta si kaže ostavio ti svojoj porodici?" Kaže: "Ostavio sam Allaha i poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem." I kaže Omer: "Nema fajde više da se ja natičem sa Ebu Bekrom. Jer je vidljivo da njega ne mogu nikada preteći." Osmar radijallahu anhu isto tako dolazi kod Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad Resul sallallahu alejhi ve sellem postiče svoje drugove da udjeljuju za vojsku, pa kaže onaj koji opremi vojsku po teškoće, njemu pripada ženet. Pa kaže Osmar radijallahu anhu, o Boži poslaniće, ovo je 100 deva sa njihovim tovarima za vojsku. To sad kada bi možda se preobličilo u naše stanje, to može biti 100 kamiona, 100 cisterni, sa svim onim što nosi čovjek donira 100 kamiona. I kada Resul sallallahu alejhi ve sellem i dalje postiče na udjeljivanje, kaže o Boži poslanić, evo još 200 deva sa teretima. Pa kada Resul sallallahu alejhi ve sellem treći puta postiče, on daje o sebe 300 još deva. To dođe 600 deva. Jedan čita vozni park. I kada Resul sallallahu alejhi ve sellem i dalje postiče na udjeljivanje ili opremanje vojske, Osmar daje 1000 zlatnika. I kada to saspe u kriru Resulu sallallahu alejhi ve sellem, Resul sallallahu alejhi ve sellem uzima i previće te zlatnike i kaže: "O moj gospodaru, ja sam zadovoljan sa Osmanom, pa budi i ti sa njim zadovoljan." Isto tako kaže: "Nakon ovoga što uradio danas Osman, ništa mu neće štetiti šta uradi nakon toga." Isto tako, draga moja braćo, hadis koji ukazuje da je ta osobina bila duboko ugrađena u duše prsa drugog Rasula sallallahu alejhi ve sellem je hadis koji bileži ima Buhari o plemenitom sahabi Ebu Musa el-Ešarija radijallahu anhu.
Pa kaže mu Mušel Ešari, koji je inače iz Jemena, iz Pemela Ešarijin, koji se nalazi inače na jugu Arapskog poluostrva, kaže, kada smo čuli da je Resul sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžu za Medinu, mi smo se spremili oko 52 ili 53 čovjeka iz moga plemena i uzeli smo lađu i krenuli smo prema Medini. Znači, trebao je da idu Crvenim morem, pa trebao je proći pored sa lijeve strane Abesinija, Etiopija, i trebao je proći pored Mekke iz desne strane, nakon toga dođe im Džida, ili trebao je sađu Jambu, i onda nakon toga se zapute Resul sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, kaže, kada smo putovali s tim more, odnese nas, valovi mora odnesu nas u Abesiniju. Gdje se već tamo nalaze muhađiri prvi, između koji je Džafer ibn Abi Talib, njegova supruga Esma bint Umejs, radi Allah on međmejin. I kaže, došli smo kod njih, jer je tako Allah Žešanu odredio da dođemo u Abesiniju umjesto Medine, i bili su sve kod njih, dok kasnije se nisu zaputili kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio na Hajberu, pa kaže, došli smo kod Resula sallallahu alejhi ve sellem bio na Hajberu, i onda je izrazio nam dobrodošlicu, čak više je dao nam je određeni udio iz ratnog plijena. Da bi nakon toga Esma bint Umejs, supruga od Džafara ibn Taliba, nakon toga supruga od Abu Bekra, pa nakon toga supruga od Ali ibn Taliba, kad došla i sjedila je kod Hafse, čerke Omera radi Allahu anhu i supruge Resula sallallahu alaihi wa sallam. Pa je Omer ušao kod njih, pa je pitao i kaže, da li je ovo Abesinika, misli na Esmu, kaže, da li je to ona koja učinila hidžu morem, pa je rekla, Esma, jes, da, ja sam to. Kaže, mi smo preći od vas, znači misli na one koji su učinili hidžu sa Resulom sallallahu alaihi wa sallam, i na one muhađe koji su bili sa Esmom u Abesini, pa kažu, mi smo preći od Resula sallallahu alaihi ve sellem, mi smo vas pretekli sa hidžom. Vidite kako su oni komunicirali, odnosno kako je bilo natjecanje. Ko je preći Resulu sallallahu alaihi ve sellem i ko je više učinio za islam, odnosno ko je učinio više za sebe. I mogu si te drugove Resula sallallahu alaihi ve sellem uvrijediti najgore na taj način. Da mu kažeš, vidi, ja sam od tebe više uradio za islam, ja sam od tebe više uradio za Resula sallallahu alejhi ve sellem, pa kažu da je se, znači kako bileš rave, kada je naljutila se Esma. Pa mu rekla, tako mi Allaha, nije to istina, mi smo preći od poslanika sallallahu alejhi ve sellem od vas. Vi ste bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je podučavao vašeg džahila, neznalicu, i nahranio bi vašeg onoga koji je imao potrebu za hranu, a mi smo bili u gurbetu i isto tako smo bili u strahu, sve to radi Allaha Đelešanu, tako me Allaha Đelešanu neće jesti, niti ću piti, sve dok ne otidim kod Rasula sallallahu alejhi ve sellem i to mu prenesu. Kažu islamski učenjaci, kada vidite da Esma radi Allahu anha, nije htjela da jede i pije ono što je najpotrebnije za život. Jer ne može se više niti jeti, niti piti dok se ne vidi ko je preći Resulu sallallahu alejhi ve sellem i ko je više učinio ibadeta. I kaže, zaputi se kod Resula sallallahu alejhi ve sellem i kaže, o Boži poslaniće, bilo je tako i tako, došao Omer, rekao mi je to i to. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, šta si ti njemu rekla? Kaže, rekla sam mu tako i tako i tako. Pa kaže, nije istinu rekao Omer njemu i njegovim ashabima, odnosno njegovim drugovima koji su učinili hidžu prema Medini, pripada vrijednost jedne hidžri. A tebi i onima koji su bili na lađi, misli se na Abu Musa el-Ešarija, i koji su bili sa njima, pripadaju nagrade dvije hidžre. I šta se onda dešava, dragoma braćo, kaže Abu Musa el-Ešari, kada je to taj došao haber kod nas, i Esma govori, šta su radili? Svaki ti 52 čovjeka ili 53, šta je bila njegova najveća briga, to je da otide pojedinac po pojedinac kod Esme i dođe, kaže, šta je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem? Jer nam rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem tako, tako, tako. Zna zašto? Jer i on se nalazi u toj nagradi za dvije hidžre. I završi jedan čovjek, dođe drugi. Svaki pojedinac, znači 53 čovjeka dolazi kod Esme da bi rekao šta je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem. I kaže Esma, radi Allahu anha,
Kaže, ništa im od dunjaluka nije bilo uzvišenije, niti je više činilo radosnije od ti riječi koje sam ja govorila, a to je da njoj i isto tako onima koji su bili na lanđi, da im pripadaju dvije nagrade, odnosno dvije hiže. Jer zašto, draga moja braćo, ne bi tako bilo kada je Resul sallallahu alejhi ve sellem podučavao da treba uvijek da se natače za ahiret i upravo da Kur'an mu'mine postiče na to. Kada se govori o ahiretu, kada se govori o nagradi, uvijek dolaze termini vasabiku, vasariju. I požurite i međusobno se natječite. A kada dođe dunjaluk i druge stvari, dolaze drugi termini koji ukazuju da ideš polako ili već kako god hoćeš. Pa kaže Allah tabaraka wa ta'ala, وَسَارِوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ عِدَّةً لِلْمُتَّقِينَ. I požurite prema Allahovom oprostu, ili oprostu od vašega gospodara, i džennetu čija je širina kao što je širina nebesa i zemlje, koja je pripremljena za bogobojazne. Pa ako je to širina dženneta, koliko onda njegova višina i druge dimenzije. I kaže se vasabiku ila magfirati mi rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samahi wal ardu iddat lilladina amanu billahi wa rasuli. I požurite i međusobno se natječaj racitite u oprostu vašega gospodara i u džennetu čija je širina ko što je nebesa i zemlja, i taj džennet je pripremljen onima koji se istinski vjeruju u Allaha i njega se boji, koji istinski vjeruju u njegove poslanike. To je ta tiđare tunđiku min adabin alim, i to je ta trgovina sa Allahom Dželešanu koja će zaštititi, koja će spasiti mu'mine od Allahove Dželešanu u patnje. I upravo je to ta trgovina koju Allah tabaraka ve ta'ala sa njom kupio od mu'mina njihove žihove, njihove mjetke da im dani u zamiju za džennet. Isto tako Allah tabaraka ve ta'ala nas podučava da ono čovjek što udjeli, da on u stvari to pohranjuje za sebe. Odnosno da se to nalazi ispred njega. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَعَظَمُ أَجْرًا وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. I ono što god vi udjelite od dobra, to u stvari ide ispred vas i to je za vašu korist. I zaista to što udjelite, vi ćete naći kod Allaha Dželešanu i ono će biti bolje od onoga što ste vi udjelili, to će biti uzvišenije. Jer nagrada za dobro učinjeno djelo je 10 puta ili 70 puta, ili Allah Dželešanuhu uvećava koliko on hoće, i tražite oprost od svoga gospodara, jer zaista vaš gospodar je onaj koji mnogo prašta i onaj koji je milost. Zato, draga moja braćo, treba se ugledati na ovu generaciju. Treba čitati njihovu život, njihovu siru, pa da vidimo kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem odgajao i šta su to bile njihove ambicije, u čemu se natjecali, da se i mi u tome natječemo. Jer, draga moja braćo, zaista ova generacija, dakle, mu nekada bila i čudna. Pa kažu tako da je Tufel ibn Amr al-Dausi, jedan drugova Rasula sallallahu sallam koji se zvao Tufel sin Amr al-Dausi, iz plemena Dausa, odnosno pleme Buhurej radi Anu, kaže da bi se znao ponositi sa jednom čudnom stvaru. Jer je živio nakon Resula s.a.v. dugo godina i isto tako je zadnji drug Resula s.a.v. koji je proselio, pa kaže kada je došao do toga, govorio bi im. Kaže, danas na ovome dunjaluku nema nikoga da je počašćeniji od mene. Kaže, le sam ja jedini sada na dunjaluku, ovdje u Međisu i vani i na ulici, jo, niko nema da je vidio poslanika s.a.v. do mene. Nikoga. Jer, draga moja braćo, ova generacija je došla i živa sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, povjerila u njega i činili su ibadete koje mi koliko se trudili ne možemo sustići. Kako će sustići da vidiš Rasula sallallahu alejhi ve sellem, ne možeš ga vidjeti? Kako će sustići Bedra, nema više Bedra? Kako će biti Uhuda? Kako će? Znači, to je generacija koja je žrtvovala i svoj život i imetak za ovu vjeru. I Allah dželešanu sa njim zadovoljni su, zadovoljni sa Allahom, ali bar najmanju ruku možemo da čitamo njihovu siru i da vidimo kako je to, kako su odgajani od strane Rasula sallallahu alejhi ve sellem, da se bar i mi isto tako natičemo. Jer su znali govoriti o neki od tabeina, kao što je Ebu Muslim Haulani,
kaže, govorio tako je Allah Đešanu, kad pokazat ćemo mi njima da u ovom umetu ima ljudi koji se sa njima mogu deticati. Što su bili tabeini? Bar da se počuje, pokuša da se liči njima, ako ne bih već biti ko Ebu Bekre, bar da malo, malo ličiš Ebu Bekru, radi Allah vanu. Molim Allah, tebareke ve ta'ala, da se okolizmo se čule, to bude dokaz za nas, a ne proti nas.